Administracija opštine Srebrenica i rukovodstvo distrikta Brčko dogovorili su danas u Brčkom obimniju i intenzivniju međusobnu saradnju. Uskoro se očekuje i potpisivanje memoranduma o pomoći distrikta Brčko Srebrenici u izgradnji infrastrukturnih objekata. Do sada je distrikt na adresu Srebrenice uplatio 800.000 maraka za izgradnju uglavnom infrastrukture. Jedan takav objekat u Srebrenici nosiće naziv distrikt Brčko. Bilo kakve personalne promjene na čelu opštine Srebrenice ili distrikta Brčko ne treba da diraju u suštinu odnosa između dvije lokalne zajednice i ja se nadam da će tako biti u budućem. Rad na uzajavnom povjerenju građana i njihovo ekonomsko jačanje izradom novih projekata koji bi zaustavili odlazak najmlađih iz ove podrinske opštine je prioritet opštine Srebrenica. Onda ćemo stvoriti uslove da vratimo i oni koji su otišli iz razloga što nisu imali za egzistenciju. Za predsjednika Skupštine opštine Srebrenice Hamdiju Fezića međunacionalni odnosi u Srebrenici su dobri i treba ih jačati. Mi smo opredeljeni da zajedno radimo, gradimo, stvaramo budućnost i stvaramo bolji život za sve one koji žele da žive u Srebrenici. Grujičić i Fezić su najavili da će kandidovati Srebrenicu za grad kulture, u čemu će im, kažu, dobro doći i podrška distrikta Brčko.